Poštovani gledalci, pratite centralnu informativnu emisiju Dnevnik za 22. septembar. Najpre pogledajmo vesti koje su obeležile ovaj dan. Članovi gradskog veća usvojili informaciju o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih preduzeća, društva kapitala i drugih oblika organizovanja na koje se primenjuje zakon o javnim preduzećima. Od početka septembra probna proizvodnja fabrike za prečišćavanje otpadnih voda. Evropska nedelja mobilnosti obeležena u Vranju. Epidemiološka situacija u Vranju i dalje vanredna, još 98 osoba pozitivno na virus korona. Vakcinacija je jedini način pobede nad COVID-19, izjavio dr. Nikola Trajković, koordinator Zdravstvenog centra Vranje za masovnu imunizaciju stanovništva. Sutra u Vranju oblačno i svežije vreme. Tokom dana moguća kratkotrajna kiša, jutarnja temperatura 6, najviša dnevna tokom dana 14 stepeni. U službi vašeg zdravlja VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Vama na usluzi, Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. Članovi gradskog veća usvojili su na 55. sednici informaciju o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih preduzeća, društva kapitala i drugih oblika organizovanja na koja se primenjuje Zakon o javnim preduzećima, a čiji je osnivač grad Vranje od 1. januara do 30. juna 2021. godine. Usvojeni su i nacrt rešenja o izmeni rešenja o obrazovanju Saveta za bezbednost saobraćaja na putevima na teritoriji grada Vranja. Predlog Komisije za dodelu podsticajnih sredstava iz budžeta grada u oblasti poljoprivrede za 2021. godinu, kao i predlog rešenja o obrazovanju organizacionog odbora za obeležavanje 60 godina postojanja i rada istorijskog arhiva 31. januar u Vranju. Gradsko veće prihvatilo je zahtev KAVIM jedinstva za povećanje cena usluga prevoza putnika u gradsko-prigradskom saobraćaju za 5% zbog povećenih troškova poslovanja. Sa druge strane, cene će biti umanjene za povlašćene kategorije stanovništva, odnosno za učenike 50%, za penzionere 10%, dok će pravo na besplatan prevoz ostvariti osobe sa invaliditetom do 60% invalidnosti. Fabrika za prečišćavanje otpadnih voda u Vranju je početkom septembra počela sa probnom proizvodnjom. Startovala je linija kanalizacije, prihvat kanalizacije i ceo proces prečišćavanja vode, rekao je za televiziju Vranjska Plus Goran Đorđević, direktor preduzeća Vodovod. Fabrika za prečišćavanje otpadnih voda je krajem avgusta meseca i početkom septembra počela sa probnom proizvodnjom, znači startovala je linija kanalizacije, prihvat kanalizacije i ceo proces prečišćavanja vode. Za nekih 10-15 dana treba da krene linija mulja, odnosno proizvodnja otpada, mulja od ove kanalizacione otpadne vode. Tamo postoji na samoj fabrici skladištenje mulja, jedan hektar pod nasrešnicom i mulj će biti tu skladišten, a bit će odlagan dok ne počne da radi deponija Meteris na Leskovačkoj deponiji. To smo već potpisali ugovor. Ta objekti su svi završeni, instalirana je sva oprema, instaliran je kompjuterski sistem za praćenje faza prečišćavanja otpadne vode, tako da možemo reći da je u 80% pune proizvodnje fabrika već krenula i radi već 20 dana. U toku je obuka ljudi koji rade u laboratorijama za ispitivanje samog otpada i mulja, tako da smo na dobrom putu da 100% aktiviramo sve kapacitete ove fabrike.
U ovom trenutku radi 15 ljudi na opsluživanju 24 sata, naši ljudi opslužuju rad postrojenja. Uz asistenciju izvođača, to je preduzeće Štrabak. U samom planu starta i početka rada fabrike da se postepeno uključuju svi sistemi u rad fabrike, tako da smo u ovom trenutku došli do 80%. Nedostaje nam linija mulja, ona je zadnja faza u startu same proizvodnje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Sad za sad nemamo nikakvih problema, znači svi sistemi funkcionišu i sve veze funkcionišu između ovih objekata na samoj fabrici. Kolektori normalno funkcionišu, to smo testiranje kolektora radili još pre 2 godine, 3 kada smo ih pustili i završili izgradnju tih kolektora, tako da u ovom trenutku baš zaista nikakvih problema u funkcionisanju fabrike nemamo, sve radi onako kao što je planirano i nema razloga da to ne bude do kraja. Sama faza probne proizvodnje traje 6 meseci i završit će se negde u februaru mesecu, tako da će do tada svi naši ljudi koje smo ovde uposlili, ali ima ih 15, koji obslužuju 24 sata ovu fabriku, steći potrebno iskustvo da samostalno rade kad nam ovaj investitor koji je po ugovoru i obavezi da obuči ljude za rad ode i kad počnemo sami da radimo. Ono što je nama bitno je to da smo preuzeli mere za upotrebnu dozvolu na ovoj fabrici, tako da očekujemo da ćemo tamo negde do početka februara imati upotrebnu dozvolu. Evropska nedelja mobilnosti, koja se organizuje svake godine od 16. do 22. septembra, obeležena je i u Vranju. U okviru ove manifestacije danas je obeležen i Međunarodni dan bez automobila. U okviru obeležavanja Evropske nedelje mobilnosti u Vranju je organizovana akcija podele svetala za bicikle, svetla odbojnih prsluka i kaciga. Ispred pošte u centru grada okupio se veliki broj građana, a u akciji su učestvovala deca iz predškolske ustanove kao i učenici od 3. do 6. razreda osnovnih škola. Za ovu priliku deo ulice Kralja Stefana Prvovenčanog bio je zatvoren za saobraćaj, pa su deca mogla da voze bicikle i rolere. Tu su predviđene, evo ovako, ajde da iskoristim priliku da kažem, preškolci, ja mislim da će dobiti prsluke, onda sledeća, malo starija generacija dobijaju svetiljke za bicikle i trotinete, dok će najstariji u ovoj grupi da dobiju kacige za vožnju bicikla. Zamislili smo eto da ovaj zadnji dan te manifestacije Nedelje urbane mobilnosti, da taj zadnji dan nekako u tom danu sve onako strpamo, da se tako izrazim. Razmišljali smo jedno vreme da ide i svih 7 dana, ali zbog sveukupne epidemiološke situacije odlučeno je da eto 22. septembar bude taj i završni dan, dan bez automobila, kao i da sve aktivnosti nekako objedinimo. Svedoci smo sve bržeg načina života, većeg zagađenja, pogotovo u gradskim sredinama, i zato je veoma značajno obeležavanje Evropske nedelje mobilnosti, naglasio je Stanković. Tako da je neka ideja bila da se iz samih centara gradova izbace ta privatna motorna vozila, da se više koriste sredstva javnog prevoza, to su autobusi i taksi i vozila, kao i, da kažem, alternativna, a već to polako prelazi u praksu, vozila na električni pogon. Na taj način, eto, formiranjem tih pešačkih zoni, formiranjem zoni bez automobila, omogućavamo samim pešacima veći prostor za manipulaciju. Pored toga, ideja je da se što više bicikala uključi. E sada, sama konfiguracija terena grada Vranja možda ne dozvoljava u svakom delu grada da to bude onako rekreativno, neka rekreativna vožnja bicikla ili način na koji će neko da dođe do posla ili do određenog odredišta, ali eto, sam centar grada, mislim da je tu moguće formirati tu neku pešačku zonu, da se malo rastereti taj
motorni saobraćaj i na taj način doprinesemo da, eto, koliko toliko se malo više pešači, svi znamo da malo veće pešačenje pozitivno utiče i na zdravlje ljudi, kao i da se to, taj procenat zagađenja u samom centru grada smanji. To je bila neka ideja vodilja, kako ljudi koji su razmišljali o tome, tih arhitekata i prostornih planera, tako i nas ovde u gradu. Formiran je jedan tim ljudi koji je krenuo da se bavi problemima urbane mobilnosti. Nadam se i u dogovoru sa gradonačelnikom da će taj broj ljudi da se poveća i da već sledeće godine istupimo sa nekim planom za grad Vranje i na taj način se pridružimo 50-ak gradova koji su već krenuli sa izradom. U okviru Evropske nedelje mobilnosti danas se širom Srbije obeležava 22. septembar, Međunarodni dan bez automobila. Akciju je podržao i gradonačelnik Vranja, dr. Slobodan Milenković, sa saradnicima koji su na posao došli pešice. Prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje, na COVID-19 testirano je 548 osoba sa teritorije Pčinjskog okruga. Analize su pokazale da su 174 zaražene koronavirusom. Od ovog broja 98 je iz Vranja, 30 su iz Surdulice, 25 iz Vladičinog Hana, 16 iz Bujanovca, 3 iz Trgovišta i po jedan iz Bosilegrada i Preševa. Epidemiološka situacija u Pčinjskom okrugu je vanredna, a najveći broj novozaraženih je upravo iz Vranja. Moj gost je epidemiolog Zavoda za javno zdravlje, dr. Slađan Stanković. Vranje, Surdulica, Vladičin Han i Bujanovac su žarišta epidemijskog procesa koronavirusne infekcije u Pčinjskom okrugu. Zaista visoki procenat zaražavanja, veliki broj obolelih posljednje dve nedelje što se ovih opština tiče. Prema jučerašnjem proseku 31,8% je novo obolelih u okrugu u odnosu na testiranje. Testirane, dakle, u apsolutnim brojima 174 lica je novo zaraženo od 548 testiranih, u Vranju 98, u Surdulici 30, 25 u Vladičinom Hanu i 16 osoba je obolelo, dakle u Bujanovcu. U drugim opštinama je mirnija situacija, nekako i u opštinama Bujanovac i Vladičin Han je nizak procenat vakcinisanih, dakle zaista veoma nizak i neophodno je da se pospeši vakcinacija u tim delovima okruga, dakle neophodno je da se priđe i stanovništvu u ruralnim oblastima, odnosno u seoskim sredinama, neophodno je zaista da se vakciniše stanovništvo jer nam dolazi hladan period godine, sigurno da će biti i drugih respiratornih infekcija, sigurno da postoji rizik, dakle, od daljeg lošeg epidemijskog stanja kako je sada u ovoj situaciji. Novozaraženih virusom korona ima i među učenicima u školama na teritoriji grada Vranja. U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana registruju se 63 prva pregleda kada je reč o deci. 10-ak slučajeva gotovo svakodnevno registrujemo, dakle, u tom nekom školskom uzrastu što se tiče grada Vranja. Prema jučerašnjem preseku 12 je novoobolelih u toj populaciji od 7 do 19 godina starosti. Nekako više je pogođeno radno aktivno stanovništvo od 20 do 60 godina starosti. Gotovo po pravilu je, da kažemo, isti broj obolelih po nekim uzrasnim kategorijama od 20 do 30, 30 do 40. Dakle, stanovništvo koje je u stalnoj pokretu, dinamici, gde su intenzivni kontakti, tu dolazi do oboljevanja. Zaista je veliki broj osetljivih osoba. Dr. Stanković je apelovao na građane da budu savesni i odgovorni, kao i da se pridržavaju svih propisanih mera. Gostujući u emisiji u Centru pažnje, dr. Nikola Trajković, koordinator Zdravstvenog centra Vranje za masovnu imunizaciju stanovništva, rekao je da se na glavnom vakcinalnom punktu u sportskoj hali Vranje dnevno vakciniše oko 400 ljudi, uglavnom trećom dozom. Vakcinacija je jedini način pobede nad COVID-19, naglasio je dr. Trajković.
Od 1. septembra do zaključno sa jučerašnjim danom, odnosno do 21. septembra dato je približno 7000, ukupno 7000 svih doza, znači kako prvih, drugih i trećih. Na početku ovog mjeseca smo imali veći broj prvih doza, da kažemo prve te dve nedelje, verovatno je početak školske i akademske godine uticao na to, kao i ljudi koji su se vratili u tom periodu sa godišnjih odmora, i da kažemo, smatram da je to jedan od razloga bio. U danima za nama imamo najveći broj datih trećih doza, svakako. To su uglavnom starija populacija, dakle oni koji su najdisciplinovaniji u početku, koji su primili vakcine u februaru i martu, danima za nama dolaze da prime tu treću dozu. Imamo i populaciju od 12 do 18 godina, koja se takođe u prethodnim mesecima vakcinisala na našem punktu u sportskoj hali. Taj broj nije značajan, ali svakako u narednom periodu očekujemo da taj broj vakcinisane dece bude veći. Ne smemo da dozvolimo da nas lenjost, dezinformacije skupo koštaju kao pojedinca, kao društvo, odnosno civilizaciju, i da je vakcinacija jedini način pobede nad ovim virusom. Na nedavno održanom 7. svetskom festivalu dečijeg animiranog filma Zlatni puš 2021. u Vranju, školi animiranog filma dodeljene su dve nagrade. Specijalna nagrada za tradicionalnu umetnost i očuvanje tradicije pripala je filmu Kuvanje tarane, koji je urađen u tehnici piksilacije. Druga nagrada, Srebrni puš, dodeljena je filmu Od drugarstva nema lepšeg carstva, koji je urađen početkom godine u saradnji sa Vrtićem Neven iz Vranja. U takmičarskom delu festivala prikazano je ukupno 70 filmova. A u Vranjskom teatru su do kraja septembra sve pozorišne predstave otkazane zbog mera karantina koje su propisane pojedinim članovima ansambla i tehnike pozorišta. Filmske projekcije će biti emitovane u planiranim terminima. Kupljene ulaznice mogu se vratiti na blagajni pozorišta uz povraćaj novca, a mogu da se sačuvaju i za naredna izvođenja otkazanih predstava. Poručili su iz uprave Vranjskog pozorišta na zvaničnoj Facebook stranici. Sponzor vremenske prognoze VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Danas, kada počinje jesen, pao je prvi sneg na Staroj planini, na visinama iznad 1500 metara, javlja RTS. Temperatura u okolini Babinog zuba i na Jabučkom ravništu na trasi gondole je oko 0 stepeni. U toku je formiranje manjeg snežnog pokrivača. A detaljnije informacije o očekivanim vremenskim prilikama pogledajte u narednim minutima. Hladnije vreme zadržat će se i narednih dana, ali to ne treba da čudi jer nam tačno u 21 sati i 21 minut stiže jesen. Godišnja doba sa svežijim vremenom i padavinama. Hladniji vazduh dolazi nam sa severa Evrope i zadržat će se do vikenda, a onda nas ponovo očekuje više sunca. Evo kakvo nas vreme očekuje tokom sutrašnjeg dana. U četvrtak u Vranju oblačno i svežije vreme. Tokom dana moguća kratkotrajna kiša. Prvo jesenje jutro biće hladno sa temperaturom do 6 stepeni, dok će najviša dnevna iznositi 14 stepeni. Hladno vreme zadržat će se i u ostalim mestima Pčinjskog okruga. Prvi dan jeseni obeležit će delimično oblačno vreme sa mogućom kišom. Temperatura u intervalu od 6 do 14 stepeni. Temperatura od 14 stepeni, sutra će biti u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji, za stepen niže bit će u Bosilegradu i temperatura će se kretati do 13 stepeni, dok će u Trgovištu, Preševu, Vladičinom Hanu kao i u Surdulici najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana iznositi 11 stepeni.
Promenljivo oblačno vreme biće u svim krajevima Srbije. U nekim mestima moguće je kiša, dok će u nekim biti dužih sunčanih intervala. Vetar slab i umeren severozapadni, najniža temperatura od 4 do 9 stepeni, najviša od 18 do 22 stepena. U glavnom gradu tokom sutrašnjeg dana temperatura će se kretati do 17 stepeni, isto toliko bit će i u Nišu, za stepen toplije bit će u Novom Sadu i temperatura će se kretati do 18 stepeni, dok će u Kragujevcu biti nešto svežije i hladnije sa najvišom dnevnom temperaturom do 14 stepeni. Biometeorološka situacija pogodovaće hroničnim bolesnicima, ali se dodatna pažnja ipak savjetuje osobama sa srčanim tegobama. Pojačane tegobe mogu osetiti i asmatičari. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi. Sada se slikom selimo u Španiju. Vulkan koji je proradio tamo i dalje se ne smiruje. Desgraciadamente esta ya se la comió y ahora se va a comer. Espectacular. Slično vreme zadržat će se do petka, a onda nas za vikend očekuje razvedravanje i porast temperature. Pratili ste vremensku prognozu. Hvala na ukazanom poverenju. Prijatno! I za kraj dnevnika podsjetimo se najvažnijih vesti. Članovi gradskog veća usvojili informaciju o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih preduzeća, društva kapitala i drugih oblika organizovanja na koje se primenjuje Zakon o javnim preduzećima. Od početka septembra probna proizvodnja fabrike za prečišćavanje otpadnih voda. Evropska nedelja mobilnosti obeležena u Vranju. Epidemiološka situacija u Vranju i dalje vanredna, još 98 osoba pozitivno na virus korona. Vakcinacija je jedini način pobede nad COVID-19, izjavio dr. Nikola Trajković, koordinator Zdravstvenog centra Vranje za masovnu imunizaciju stanovništva. Sutra u Vranju oblačno i svežije vreme. Tokom dana moguća kratkotrajna kiša, jutarnja temperatura 6, najviša dnevna tokom dana 14 stepeni. Poštovani gledalci, ovim završavamo dnevnik. Ostanite uz naš kanal i internet portal. Prijatno!